Prije tačno 20 godina profesor Izet Mandžukić je sa nekoliko saradnika osnovao ženski odbojkaški klub Tešanj. Od tada do danas ekipa je prošla više faza, uspješno prebrodivši više smjena generacija. Uprkos ne baš sjajnoj finansijskoj situaciji, klub je opstao i s manje ili više uspjeha takmičio se u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Današnja situacija je posebno izazovna. Savez svake godine nama stalno usložnjava, kaže sve po evropskim standardima. Kod nas je sve po evropskim standardima, samo nisu plate po evropskim standardima. I to je vrlo postalo nama teško rad, onda nam traže da imamo dobre knjigovodstva, da budemo upoznati, moramo znati zakon, da moramo sve znati. Ja je otišao i pitam tamo njima, gdje mi ljudi, zašto, što je ovo što ja sad vodim? Ovo je udruženje, nije kao vi ste firma. Kako sam imao firma, čovječe, to se tako vodi i sve obaveze nametlo ko da je firma. I sad zamisli tako 20 godina neprofitabilna firma, a imam obaveze ko firma. Evo recimo porezni namete plaćam za delegata i sudije. Već su dali 15% nameta za njih, a ja onda odim da uplatim ponovo porez 20% i oni 35%, ja njima kažem, ljudi, šta mi, ja plaćam veći porez nego ove multinacionalne kompanije. Ništa nije zaštićen, to je problem. Klubovi su postali i dosta skupi, to je teško i održavati. U sali općinskog vijeća Tešanj prije nekoliko dana održana je redovna skupština kluba na kojoj su prisutni delegati jednoglasno i bez neke veće rasprave usvojili sve predložene tačke dnevnog reda. Skupština je redovna, ona se mora uraditi, ministarstvo pravosuđa traži izvještaj redovno, općina isto tako traži da učestvuje u tom svemu. Pa mislim da je sad sve dobro u principu. Prošle godine sam bio malo ljut na sve više i na sebe i na neke probleme koji su bili nametnuti kluba, nije klub učestvovao u tim problemima. Sad je to sve leglo, hvala ti Bože. Tako da je sve u redu, skupština će proći u lijepom tonu, situacija je dobra. Jedan od aktuelnih problema Tešanskog odbojkaškog kluba je pronalazak novog rješenja na trenerskoj poziciji. Naime, prvi tim trenirala je mlada Ena Popržanović, koja klub i grad napušta zbog studija. Prvo u početku nije bio tu, bilo je malo na stranu nešto, ne sluša se, nešto se sluša, ali na kraju se sve ispostavilo da je bilo dobro. Jes da sam ja mlađa i sve, ali pokušavala sam da ih naučim onoliko koliko sam ja mogla, ali opet nije to kao iskustvo trenera profesionalno. Ja sam pokušavao da imam trenera od odbojkašica, međutim one budu i odu. Trener je dosta skup, razumiješ, zato što njegova registracija ide do 1500 do 2000 maraka. Ja kad njega gubim, ako odlazi, ja sam stalno u nekim kretanjima i troškovima. Novi trener je Nermin Hanumić iz Maglaja. Po profesiji je fizioterapeut i trener je sa licencom za odbojku. Pred njim je veliki izazov jer okosnicu ekipe čine djevojčice uzrasta do 15 godina. I onda smo se dogovorili, on će preuzeti prvi tim, iako sam mu rekao da sve su male curice, znači da se tu on ne bi nešto puno brinuo, neće moći napraviti neki veliki rezultat, ali ima zato pred njim vremena. Ja ako se pokaže da je dobar, ićemo na duži period ugovore, napravio sam na godinu dana, ako se pokaže dobar na 2, 3, 4 godine, fino i plaćen, ima 2 treninga sedmično i utakmice, znači i on je obezbijeđen finansijski. I u narednoj sezoni ženski odbojkaški klub Tešanj činit će igračice, učenice osnovne škole. Najviše odbojkašica je iz Tešnja i Jalaha. Za jednu takmičarsku sezonu ovaj klub treba između 20 i 25 hiljada konvertibilnih maraka. Ohrabruje i raduje činjenica da su i općina Tešanj i Zeničko-Dobojski kanton ove godine povećali planirana sredstva podrške.